Thank you, Madam President. Dobro je da Europska unija sa 28 glasova, jasnih glasova, dolazi na ovo posebno zasjedanje Generalne skupštine Ujedinjenih naroda o drogama. Naš europski koncept, naše europsko iskustvo, kada govorimo o prevenciji, kada govorimo o ulozi civilnog društva, kada govorimo o reintegraciji onih koji su okusili drogu, kada govorimo o ulozi javnog zdravstva, edukacije, pa i kampanja koji su se u mnogim zemljama, u mnogim regijama, u mnogim gradovima vodili protiv droga, vjerujem da to upravo europsko iskustvo može biti iznimno značajno za cijeli svijet. Naravno, i iskustvo koje imaju i ima Europol. Ali ja sam ipak, kada treba izabrati između prevencije ili represije, uvijek za ono što znači civilno društvo, prevencija, javno zdravstvo, a manje represije.